Direktni kontakti sa obespravljenim građanima najbolji su način da oni izlože svoje probleme, ali i da se pokuša naći rješenje za njih. Građani se obraćaju instituciji ombudsmena zbog široke lepeze prava koja se krše. Opšte prisutni su glad i siromaštvo, nezaposlenost, gašenje privrednih kapaciteta i sporo nuđenje novih šansi za zapošljavanje, nerespektovanje stečenih prava iz radnog odnosa bivših, najčešće prijeratnih radnika, kršenje prava po osnovu rada te različiti oblici povreda prava na dom, stan, imovinu. Tu se ubrajaju obnova i povratak i održiv povratak, bespravna gradnja, neregulisane penzije, prava iz oblasti socijalne i zdravstvene zaštite, obrazovanje, diskriminacija. Misija OEBS-a u Bosni i Hercegovini sarađuje sa institucijom ombudsmena dugi niz godina. Iz ove misije poručuju da su im u fokusu prije svega ekonomska i socijalna prava, to jeste prava koja se tiču najugroženijih grupa ljudi. Mi podržavamo rad institucije ombudsmena i kroz inicijativu antidiskriminacijskog foruma kojeg održavamo redovno svaka 3 mjeseca ovdje u Trebinju sa predstavnicima nevladinih organizacija iz Istočne Hercegovine, centara za socijalni rad, razni drugi udruženja, besplatni pružaoca, besplatne pravne pomoći, gdje razgovaramo o konkretnim problemima, o kršenjima prava, o diskriminaciji i pokušavamo iznaći načine kako da te probleme adresiramo, odnosno kako da dođemo do određenog konkretnog rješenja, što nam je u velikom broju slučajeva do sada i uspjelo. Dan otvorenih vrata institucije ombudsmena organizovan je povodom Međunarodnog dana ljudskih prava koji se obilježava 10. decembra.